Ministarstvo zdravlja nastavlja svoju misiju brige o zdravlju građana kroz još jednu rundu besplatnih preventivnih pregleda odgovarajući na veliko interesovanje javnosti. U nedjelju 16. juna od 8 do 17 časova u Domu zdravlja Lazarevac građani će moći da bez ikakvih prethodnih zakazivanja ili uputa obave ključne preventivne preglede. Poseban naglasak stavljen je na rano otkrivanje bolesti i promociju preventivnih mera. Svi građani, kao i oni bez regulisanog zdravstvenog osiguranja, potpuno besplatno i bez zakazivanja mogu uraditi analizu tumor markera CA, CA19-9 i alfa fetoprotein. To su opšti tumor markeri koji mogu da ukažu na bilo koju promjenu koja eventualno, da kažem, počinje u organizmu. Rezultati tumor markera bit će gotovi u utorak popodne. Već od srede će moći da ih preuzimaju na šalteru laboratorije. Osim toga, širok spektar usluga bit će dostupan građanima, uključujući merenje krvnog pritiska, ultrazvučni pregled abdomena, proveru kompletnog krvnog statusa i nivoa šećera u krvi. Za najmlađe će biti organizovani sistematski pregledi koji će obuhvatiti fizijatrijske, oftalmološke i ORL preglede. U fokusu su deca predškolskog i školskog uzrasta za koje će biti organizovan preventivni sistematski pregled, odnosno osim pregleda pedijatra moguće je odraditi i pregled ORL lekara, pregled očnog lekara i pregled fizijatra. Također mogu obaviti i pregled lekara opšte medicine, što obuhvata opšti fizikalni pregled, merenje vrednosti pritiska, merenje vrednosti šećera u krvi. Po indikacijama lekara opšte prakse mogu da odrade i kompletnu krvnu sliku i mogu pregledati mladeže na koži. Također, bez zakazivanja moguće je odraditi i ultrazvuk abdomena. U periodu od 8 do 17 časova u prostorijama Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević u Lazarevcu organizovani su preventivni sistematski pregledi koje sprovodi Ministarstvo zdravlja u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije kao najznačajnijeg načina brige o zdravlju. Ova inicijativa Ministarstva zdravlja ima za cilj da podigne svijest o važnosti redovnih preventivnih pregleda i rane dijagnostike, što je ključno za očuvanje zdravlja i prevenciju ozbiljnih oboljenja. Pozivamo sve građane Lazarevca da iskoriste ovu jedinstvenu priliku za brigu o svom zdravlju i zdravlju svojih najbližih.